Predsjednik Rusije Vladimir Putin sazvao je sastanak povodom situacije u Kurskoj oblasti. On je rekao da je borba protiv diverzantskih izviđačkih grupa jedan od glavnih zadataka delovanja u Kurskoj oblasti, te da Ministarstvo obrane treba da istera protivnika sa teritorije regiona. Jedan od glavnih zadataka u oblasti je i pružanje podrške ljudima kojima je neophodna pomoć i zaštita, dodao je ruski predsjednik. Kijev ispunjava želje zapadnih gospodara. Zapad ratuje sa Rusijom rukama Ukrajinaca, ocenio je Putin. On je dodao da sa Kijevom, koji napada civile i objekte nuklearne energije, nema o čemu da se razgovara. Akcijama u Kurskoj oblasti Kijev pokušava da poboljša svoje pregovaračke pozicije u budućnosti, ocenio je Putin. Situacija u tom regionu pokazuje zašto je kijevski režim odustao od mirovnih predloga Moskve i posrednika, dodao je on. Putin je poručio da će protivnik dobiti odgovor kakav zaslužuje, te da će svi ciljevi koji stoje pred Rusijom biti ostvareni.